Bože dragi, hvalimo te Spasitelju blagi, veličamo tvoje slatko ime, ti nas spase, vede nevidime. Tvoja smrću smrt je pobeđena, vaskrsenjem nada utvrđena, vaznesenjem nebo otvoreno, srce ljudsko miljem ispunjeno. Ispuni nas uvečani silom, ispuni nas duhom i velinom, očisti nas od smrtnoga daha i od greha i grehovnog straha. Oko gledaju našu nizinu, privuci nas u tvoju blizinu, privuci nas kod tvoje okrilje, gde caruje milje i omilje. Gde se oči u trojicu glede, slaveš tvoje žrtve i pobede, i gde vojske klanjaju se Tvorcu, Sinu